vidite, Čilić i on je bio zamjenik komandanta Viteške brigade, odnosno zamjenik Čerkeza. Meni je donio u studio, zarobile me, da pročitam šta su oni napisali, da pozove muslimane da predaju oružje, da ovo, da ono, jer će oni i onda će biti slobodni, zna, da idu. Ali na televiziji, ja nisam ni znao napraviti televiziju u sali Socijalističkog saveza ovdje u kinu i donijeti papir i da ti pročitaš doslovno, pa se ja malo ovako izmijenio i to tamo negdje 16. 17. aprila. Vjerovali ili ne, evo vi ovdje sedite, najmanje 10 ljudi susreti me pa mi opsuje majku i kaže vidi šta no ti nas nagovaraš. A čovjek sa strane s puškom je uglavno u studiju. Teroristički. I on ima šta pričat. Vidi, a ima i obraza doći kod mene da ga pregleda. I kaj ti mi samo možeš pomoći. Ja ga pregledam. Ali ja ne mogu kao čovjek, kao doktor, kao vjernik, da laže sam sebe. Nek sjedne sa mnom evo na televiziji, bilo gdje da mu ja, evo sada kažem.